otaca, Melkiore, mudri svoje, pogle novu zvijezdu gore. Repatek se kada sjaje, Bog nas vesel znak svoj daje, iz nebeskih sadu sina, Bog nam šalje svoga sina. Božjeg sina, kralja s neba, pozdraviti poći treba. Na vedova sva tri sjede, repaticu žur do sjede. Prijatelju moj, Gašpare, kakve ti mu nosiš dare. Iskazat mu želim čas, dragoćeno nosit mast. Kralj je moćni, ja mu zato darovati želim zlato. Neki tamjan mirisak, božansko kralj slav. Jeruzal, slavni grad, pred njima se širi sad, a ljude iz tog grada strašni Herod sada vlada. Nisu znali da ne valja spominjati novoga kralja. Židovskoga kralja traže, to je loše, to ne valja, daj mi može uzeti mjesto, oduzeti moje mjesto. No vješto je krivo dođu. Pozdraviti ja ga hoću, dođite mi na povratku, otkrijte mi tajnu svatku. Opet svjesna znak je dala, još joj jače zatreptala. U mestarstvu Betlehem vodila je hranu k njemu. U seoskoj skromni štal rodio se Božić mali. Bog ga svojim dahom grije, a magarac revno bije. Marija ga nježno ljulja, da ga slama ne žulja. Radosna se vijest širi, dokrelili i pastiri. Dok porazno pred njim pleće, na ovcama zvona svjetla. Din, don, don, tko je ovo? Cin, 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 Boži sin. Dakle, pruji s neba glas. On ljudima nosi spas, radi njih se noćas rodi, da ih čuva, da ih vodi. To sipi iz visina, Bog nam šalje svoga sina. Aleluja, aleluja, u srcima za aleluja. Dragi mali Božiću, ostani uz nas, prijatelj nam budi, pokaži nam spas. Nauči nas najbolje, očuvaj od nevolje, svjetlost nam daj, vodi nas u raj. Je li Božić ukrašeni bor? Je li Božić blagdanski stol? Ili je Božić kad Kristov glas zapjeva u srcu svakoga od nas? Je li Božić lijepo djelo? Je li Božić kada je sve bijelo? Je li Božić igračka nova? Je li Božić starac snova? Da, to je Božić kada Kristov glas zapjeva u srcu svakoga od nas.